Utakmicama 11. kola koje su na programu narednog vikenda završiće se jeseni ciklus takmičenja u Superligi za fudbalerke. Na zatvaranju više nego uspešne polusezone u kojoj su već obezbedile titulu jesenjeg prvaka, fudbalerke Spartaka će u subotu na gradskom stadionu dočekati Novosadsku Vojvodinu, a početak tog duela zakazan je za 14 časova. Posle 4 uzastopna poraza, košarkaši Spartak u 8. kolu druge lige Srbije pokušaće da pred svojim navijačima poprave rezultatski bilans iz prethodnih mečeva. Subotičanima u subotu u goste dolazi Radnički iz Kragujevca, koji sa skorom od 6 pobede i samo jednog poraza i sa 13 osvojenih bodova deli prvo mesto na tabeli sa još 4 ekipe. Biće to još jedan težak zadatak za mlade i trenutno devetoplasirane izabranike trenera Slobodana Bjelice, koji muku muče sa tankom klupom, a taj duel u kojem košarkaši Spartaka očekuju značajnu podršku sa tribina, startovaće u 16 sati. Naredna utakmica kući, Kragujevac još jača ekipa od Pirota. Spremit ćemo je, trudit ćemo se i to je to. Nas ima na treningu po 6, po 7, po 8. Ne možemo još da izađemo i da se izdignemo iz neke situacije, ali, kažem, ne smemo da se predamo. Posle kraće reprezentativne pauze predstojećeg vikenda nastavit će se trka za bodove u Superligi Srbije za fudbalere. U okviru 17. kola fudbaleri Spartaka u nedjelju na gradskom stadionu dočekaće Radnik iz Surdulice. Taj susret počeće u 16 časova, a za mesto u prvom timu Plavih golubova opet će konkurisati golman Ivan Dokić, koji je prethodnu prvenstvenu utakmicu u Beogradu protiv Rada morao posmatrati sa tribina zbog crvenog kartona koje je zaradio u Kruševcu na meču protiv Napretka. Sad igramo na svom terenu, tradicija je bila da tamo nismo baš nešto bili uspešni, ali ćemo se truditi da kući ostavimo sva tri boda i da nastavimo seriju dobrih rezultata. Fudbal se igra zbog te publike i ovu priliku bih iskoristio da ih pozovem na meč sa Radnikom. Dosta bi nam značila podrška jer bitna utakmica za nas i mislim da bi veliku stvar uradili ako bi tu utakmicu pobedili. U predstojeći prvenstveni duel protiv Radnika, fudbaleri Spartaka ulaze sa velikom željom da se revanširaju za težak poraz od 4:0 koji su doživjeli u Surdulici u drugom kolu ovogodišnjeg šampionata. Sudeći po broju osvojenih bodova i na osnovu trenutnog plasmana na tabeli, ali i zbog prednosti domaćeg terena, Plavi golubovi sada važe za favorita na papiru, pa se nadaju da će tu ulogu uz pomoć svojih navijača opravdati i na terenu. Sigurno da očekujemo nedelju da odigramo jednu dobru utakmicu, naravno sigurno ono što želimo od ove mlade ekipe da pristup, da odnos, da disciplina i nadam se jedna dobra igra da će rezultovati jednim dobrim rezultatom. Nadam se da ćemo obradovati subotičku publiku jer su nam bodovi zaista neophodni. Put Lučana u pohod na nove prvenstvene bodove krenući fudbaleri TSC iz Bačke Topole. Izabranicima šefa stručnog štaba Zoltana Sabua u subotu predstoji gostovanje protiv neugodne ekipe Mladosti, koja isto ima ambicije da se i ove godine nađe u grupi timova koji će se plasirati u play-off.